U parlamentu Republike Srbije uslijedio je dio za poslanička pitanja. Lider Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka i narodni poslanik dr. Muamer Zukorlić imao je nekoliko pitanja. Na prvom mjestu pitao je šta je sa obećanjem od prije 7 godina da će se putevi od Novog Pazara ka Tutinu i Sjenici izgraditi, a da 7 godina poslije toga još uvijek nema nikakvog pomaka. Putevi između Novog Pazara i Sjenice i Novog Pazara i Tutina, kao i Sjenice, Nove Varoši, Priboja, su ubjedljivo najgori putevi u cijeloj zemlji. Pomenuo sam ministra Rasima Ljajića iz razloga što smo imali 2010. godine posjetu predsjednika Erdoana i tada sa predsjednikom Tadićem i ministrom Ljajićem, kada je javno obećano da će putevi Novi Pazar Tutin i Novi Pazar Sjenica biti izgrađeni, a već 7 godina je prošlo da nisu ni otpočeli radovi, niti imamo ozbiljne naznake za to. A nažalost imamo vrlo učestale pogibije na tim putevima i zaista je konačno vrijeme da se krene sa tim ili bar dobijemo odgovore dokle smo po ovome pitanju. Ne samo da je obećano da će biti izgrađeni ti putevi od Novog Pazara i Sjenice i Novog Pazara i Tutina, već je potpisan i protokol sa turskom vladom oko finansiranja izgradnje te dve deonice. Mislim da je bilo izdvojeno oko 40 miliona dolara. Međutim, problem je nastao u implementaciji tog kredita zbog dve stvari. Zahteva Turske da njihove firme učestvuju u rekonstrukciji ta dva puta i drugo, visine kamatne stope. Čini mi se, Zorana će me ispraviti ako pogrešim, da je se počelo sa 6,4, a onda su spustili na 4,6%, što je kamatna stopa koja je veća od kredita koje smo dobili od Azerbejdžana i Kine, i to je bilo neprihvatljivo. Mi smo se zadužili kao država 400 miliona evra, tačnije 300 miliona evra je iz kredita Svetske banke, Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj i 100 miliona evra iz našeg budžeta državnog, da bismo rehabilitovali 1000 kilometara puteva. I tačno smo napravili u 5 godina koji su to kilometri na teritoriji Srbije. Dakle, probali smo da obuhvatimo ono što je zaista najkritičnije, a jesu kritični ovi pravci koje ste vi rekli, i oni su u raspored, dakle, za rad 2017. kraj raspisivanja javnih poziva za dokumentaciju, 2018. i 2019. rad. Ukupno 250 km puteva u ovom delu Srbije treba iz tog kredita da bude rehabilitovano. Zukorlić je upitao i šta se konkretno čini da se zaustavi migracija sela prema gradu. Šta se konkretno čini da se zaustavi migracija sela prema gradu, koja prijeti da apsolutno i strateški ugrozi opstanak cjelokupnog stanovništva, a tu prije svega mislim na sela sa visokih nadmorskih visina. Mi smo dogovorili ozbiljan projekat izgradnja sisteme vodosnabdevanja na prostoru opština Tutin i Sjenica. Za tu namenu izdvojeno 50 miliona dinara u ove godine, u 2017. godini, kako bi se izgradio sistem vodosnabdevanja. To obuhvata prostor na izuzetno visokim nadmorskim visinama, gde ljudi do sada, i pratili ste putem sredstava javnog informisanja, da mnogi ljudi svake godine imaju probleme kako da obezbede vodu i za sebe, a isto tako da obezbede vodu koja je neophodna za razvoj njihovog stočarstva, odnosno za kompletan sistem privređivanja koje oni imaju tamo na tom prostoru. Ove godine otpočeo taj projekat, sledeće godine će biti nastavljen i očekujem da bude to gotovo. To se tiče vodovodne infrastrukture, što se tiče direktno poljoprivrede. Moram reći da će ovih dana biti donet jedan posebni pravilnik o malim proizvođačima, koji će se isključivo ticati takozvanog tradicionalne obrade mesa i mleka. Do sada nismo imali takvu situaciju, nismo imali takvu praksu, nego su kogod je želeo da na tržište, bilo da su tržište lokalna, regionalna ili na prostoru čitave Srbije, želeo da izađe ili da izveze, morao je da ispunjava iste uslove, bilo da radi se o preradi malih količina robe ili da se radi o preradi koje prevazilaze ono kapacitete desetine ili stotine hiljada tona mesa. Dakle, na ovaj način mi želimo da ovim malima omogućimo da prerađuju mleko, da prerađuju meso, poštujući uslove bezbednosti hrane, ali da imaju
niže kriterijume kako da mogu da uđu u čitav sistem, kako bi mogli da obezbede egzistenciju za sebe i svoje porodice. Zukorlić je 3 puta upućivao pitanje predsjedniku vlade i ostalim nadležnim ministrima kada će doći do promjene politike vlade prema pitanju otmica i ubistava u Sjeverinu, Kukurovićima i drugim mjestima, kada će se žrtvama dati status civilnih žrtava rata i kada će se porodicama nadoknaditi pričinjena šteta. Do sada, ističe Zukorlić, nije bio slučaj da se i jedan predsjednik vlade pojavi na obilježavanju godišnjice ovih zločina. Na ovo pitanje Zukorlić nije dobio odgovor. Žao mi je što ignorišete pitanje otmice u Štrpcima i Sjeverinu, jer nije dobro za Srbiju da se bilo koje pitanje tabuizira u ovoj zemlji. Radi se o građanima ove zemlje koji su stradali u vremenu kad ova zemlja zvanično nije bila u ratu. Ja prosto imam problem i etički i pravno i politički da promovišem politiku pomirenja ako nemamo jasne odgovore po ovom pitanju. I za moj narod, bošnjačku zajednicu, bošnjački narod u Sandžaku i za ovu državu i za cjelokupno društvo, za ozdravljenje svih naših frustracije i rana, dobro je da se pogledamo u oči i kažemo šta o tome mislimo i da zajednički pristupimo liječenju tih rana i rješavanju, dakle, tih problema. Cijelu raspravu iz parlamenta Srbije pogledajte u večerašnjoj emisiji na Sandžak televiziji sa početkom od 21 čas.